Svršeni studenti i to oni najbolji, nagrađeni zlatnim značkama, uskoro će postati asistenti. Ukupno njih 81 dobit će posao, a iz budžeta za njihove plate u ovoj godini bit će izvojeno nešto više od 300.000 maraka, dok će u narodnoj godini za ove potrebe morati da se obezbijedi preko 2,2 miliona maraka. Što podrazumije naravno da će iduće u školskoj godini, nakon ove školske godine koje dolazi, znači tamo na ljeto ponovo a, biti novi prijem asistenata na javna univerziteta. Na Univerzitetu u Banja Luci zaposlenje će dobiti 54 asistenta. Njih 26 već je potpisalo ugovore o radu. Konkursne procedure za novih 28 pacijenata, ne pacijenata, izvinjavam se, novih 28 asistenata su pokrenute i konkurs je u toku. Univerzitet u Istočnom Sarajevu primit će 27 asistenata. Mi smo u ovom trenutku planirali oko 40, vidjet ćemo koje je i moram naglasiti da je to najbolji put za razvoj universiteta i za zadržavanje najboljih. Navedeno je da će šansu da se zaposle imati i oni najbolji studenti koji studiraju na prestižnim univerzitetima u inostranstvu. Danas je također najavljeno i da će od naredne godine plate u visokom obrazovanju biti povećane za 120 maraka.